Evo, kao što ste čuli, pokušao sam još jednom dobiti predsjednika uprave tankerske plovidbe Zadar, Marija Pavića, da za kanal OFF prokomentira činjenicu da je tanker Olip u vlasništvu tankerske plovidbe Zadar ovih dana boravio u Rusiji, na ruskim naftnim terminalima utovario sirovu naftu i onda je prevezao do turskih teritorijalnih voda, gdje se nalazio jučer i prekjučer cijeli dan i gdje se nalazi i u ovom trenutku. Što to predsjednik uprave tankerske plovidbe Pavić izbjegava reći? Zašto izbjegava odgovoriti na pitanja o trgovini ruskom naftom? Zašto izbjegava odgovoriti na pitanja na koji način tankerska plovidba Zadar sudjeluje u međunarodnom švercu ruske nafte prema Europskoj uniji? Zašto izbjegava pitanja ako u tome nema ništa ilegalno? Čega se to predsjednik uprave jedne od najmoćnijih brodarskih kompanija na ovim prostorima tankerske plovidbe Zadar, gospodin Mario Pavić, boji da bi odgovorio na određena pitanja? A pitanja su vrlo jasna. Na temelju kakvih aranžmana i dogovora tankerska plovidba Zadar ulazi u ruske teritorijalne vode? Na temelju kojih i kakvih aranžmana i ugovora brod i brodovi, u ovom slučaju brod Olip tankerske plovidbe Zadar, pristaje na naftne terminale u ruskim lukama, tovari rusku naftu i onda je prevozi preko Turske, preko turskih teritorijalnih voda za Europsku uniju? Da li se u međunarodnim vodama Crnog mora prije ulaska u turske teritorijalne vode vrši pretovar, ilegalni pretovar ruske nafte sa tankera na tanker? Šta je tanker Olip tankerske plovidbe Zadar radio u konvoju sa još dva ruska tankera koji su isto tako išli za Tursku, za turske teritorijalne vode? I interesantno, u istu luku u koju je pristajao jučer i u kojoj čeka danas tanker tankerske plovidbe Zadar Olip. Sve su to pitanja na koja Mario Pavić mora odgovoriti, ne samo zbog javnog interesa, nego i zbog činjenice da je Europska unija uvela jasne sankcije, ekonomske, financijske i sve moguće vrste sankcija prema Ruskoj federaciji, pogotovo kad je u pitanju poslovanje firmi iz Europske unije sa Ruskom federacijom i financijske i ekonomske transakcije između poduzeća registriranih u Europskoj uniji i onih registriranih u Ruskoj federaciji, odnosno pogotovo sa ruskom državom. A u ovom trenutku sasvim sigurno je da biste vi pristali na ruske naftne terminale, da biste mogli utovarati i transportirati sirovu naftu iz Rusije, vi morate imati aranžman s Rusijom kao državom, sa državnim institucijama Rusije. Bez toga je nemoguće da se taj aranžman u ovom trenutku događa. Dakle, pitanje je za gospodina Pavića, evo javno, kakav to aranžman i preko koga tankerska plovidba Zadar ima sa državnim institucijama Rusije? Tko je to u državnim institucijama Rusije odobrio i omogućio i tko logistički pokriva to da tanker Olip i drugi tankeri tankerske plovidbe Zadar, koji su nominalno tankeri poduzeća koje dolazi iz države članice Europske unije, koja je na crnoj listi, na listi neprijateljskih zemalja Ruske federacije. Prema tome, tko je taj koji je omogućio da tankeri pod zastavom države koja je označena kao neprijateljska u Ruskoj federaciji pristaju na ruske naftne terminale, utovaraju rusku sirovu naftu i onda je preko Turske transportiraju za Europsku uniju? Na ta pitanja Mario Pavić ovih dana izbjegava odgovoriti. Prije dva dana obećao je da će se javiti, ujutro je navodno bio na sastanku, rekao je javit ću se poslije podne. Od tad se ne javlja na telefon, kao što ste čuli.